Hvala, gospođo predsjedavajuća, uvaženi članovi vlade i koleginice i kolege poslanici. Pred nama se nalazi jedan potrošački rebalans budžeta koji kaže građanima Republike Srpske, vi meni 360 miliona, ja ću vama 100, pa nek nam to posluži kao podrška izborima u oktobru mjesecu. Jedan vrlo neodgovoran pristup. Mi smo iz opozicije, ja sam konkretno, možete vidjeti i stenogram, cijenio da će biti rebalansa i da je rebalans neizbježan i bit će ga i do kraja tekuće godine, zato što vi sami priznajte ne možete zaustaviti inflaciju. Zato što je društvo podijeljeno, pocijepano, institucije uništene, nemate efikasne kontrole niti državnog režima ni u jednoj sferi društvenog života. Evo, na šta mislim kad to kažem. Da recimo niste pokrali i uništili robne rezerve, pšenicu, 6-7 hiljada tona, ne bi plaćali 760 maraka po toni umjesto 350 maraka u žetvi. Da ste odgovorna vlast i da brinete o svom narodu, ne bi imali situaciju u kojoj je litra jestivog ulja u Srbiji duplo jeftinija nego u Republici Srpskoj. Vekna hljeba 4,5 dinara u Srbiji, kod nas 1,6-1,8 maraka. Više nego duplo. Da bude drastičnija situacija i u pogledu drugog dijela Bosne i Hercegovine, imamo daleko lošije makroekonomske pokazatelje, a to je da smo zaduženi više nego Federacija Bosne i Hercegovine, a dobro je ministar rekao da su on 2/3 Bosne i Hercegovine. Naš dug je 6,1 milijardu maraka i svaki stanovnik, čak i dijete koje se rađa, je dužno 5,1 km maraka, što ste vi 5.100 maraka, svaki stanovnik Republike Srpske, a u federaciji je duplo manje. I vi pričate o nekakvoj pameti, vi pričate o nekoj uspješnosti. Inače, posljedice današnjeg rebalansa nisu rast proizvodnje, nije rast objema proizvodnje, nego je rast cijena. Dakle, rast cijena i rast cijena na malo, što je posljedica inflacije. Apsolutno nikakve kontrole nema nad cijenama u Republici Srpskoj. Čini se da je preko milion i nešto ili više, evo neka me demantuju, nakupljeno kazni na činjenicu da su pumpaši prodavali po većim nego dozvoljenim maržama. Dakle, mi uopšte ne možemo kontrolisati. Možemo kazniti jer je nekom isplativije da plati kaznu nego da poštuje zakon. I to je jedina mjera. A što ima mjera da se zaustavi promet, da se zaustavi prodaja, da se zaustavi rad preduzeća, to niko nije uradio. Jeste to ide u radu? Niste. I ja imam pouzdanu informaciju da je u bivše rezervoare, robni rezervoare Republike Srpske u Brezičanima ušla nafta po cijeni od 3,4 eurocenta. Dakle, ni punih 0,70 km ili 70 filinga. Otkud se izrodila na tržištu cijena od 3 marke? Otkud? Šta je to? Koliko puta su uvećane marže? Dalje, elementarna stvar ne možete riješiti, a to je da se zabrani izvoz strateških roba iz Republike Srpske i iz Bosne i Hercegovine. A to je recimo oblovina, pelet, ogrevno drvo, to su resursi i ja podržavam stav vlade da nema povećanja cijene struje za stanovništvo. To je pozitivan primjer. Ali na bazi takvih primjera, u najmanju ruku da ste odgovorni sadbi i šuma srpske po važećim cijenama, dobili penzioneri ogrevno drvo na neki period ratu 2, 3, 5 i tako dalje. Nemate nikakvog empatije prema građanima, samo imate empatiju prema sebi i vašim džepovima. Kad to kažem, koliko ste vi neodgovorni, a ne mogu da ne kažem primjer,
kupovini poslovnog prostora od strane vlade Republike Srpske u Srpcu, poslovni prostor koji je vlasnik platio 180.000 maraka, vi ga plaćate 1.300.000. Kakva ste ti vi to pamet? Gdje su završile pare između 180.000 i 1.300.000? Koja je to vrsta bahaćenja? Također, poslovni prostor koji koristi fond zdravstva u Trebinju, a nije vlasnik. Proizvodna cijena bila 450.000, fond zdravstva platio 1.800.000 na bazi kriminala koji je urađen sa ljudima iz reda SNSD-a i čak ni na tih 1.800.000 maraka nije vlasnik tog prostora fond zdravstva. Ne date uknjižiti prema presudi suda na prvog vlasnika tog prostora. Jer tu je očigledan kriminal. I nema nigdje krivične prijave, nema nigdje ništa. Niko nije odgovoran što je neko jamio 1.800.000 maraka iz zdravstva i koje se nikad neće vratiti tamo jer sto kumovi nekih ljudi iz SNSD-a. Samo vi kumujete ovom narodu, ništa ne doprinosite. Hvala vam, ministre, što ste priznali da su cijene pojedinih drvnih sortimenata na tržištu duplo jeftinije u šumama Srpske nego na tržištu Republike Srpske. I što su dostupne više svima nego prerađivačima iz Republike Srpske. A ti prerađivači kad bi to preradili u Republike Srpskoj, prije svega bilo više zaposlenih, bilo više doprinosa po osnovu plata i drugih ličnih primanja. Bilo bi više prihoda. Ima još neke stavke koje se ovdje navode, recimo, prikupljeno 44,7 miliona maraka od putarina od 1.1. do 30.4. Dakle, za očekivati je da će se do kraja godine na bazi kvartalnoj proračuna prikupiti minimalno 150 miliona maraka. Gdje su te pare? Gdje su pare? Šta vi radite sa parama od putarina? Vraćate dugove ili pokrivate svoje manifetluke i krive investicije i tako dalje. Ono što je jako neprihvatljivo i što je vrlo neodgovorno od vas, rekao bih čak i kriminalno, je da vi sad narod zadužujete jednokratno putem hartija od vrijednosti koje se vraćaju za 5 do 7 godina. O tome je govorio moj uvaženi kolega Milan Radović i niste imali odgovora. Sve pozitivne kritike vam je ukazao čovjek koji je stručnjak za financije. Šta čeka naše građane onog momenta kad vi odete sa scene? Upropastili ste budućnost Republike Srpske i budućnost građana Republike Srpske i oni koji su živi i oni koji će se roditi. Pogledajte da ćemo imati situaciju da recimo 2026. moramo vratiti 580 miliona maraka jednokratno za zaduženje na londonskoj berzi. A da ne pominjem još činjenicu da je za nas, za građane Republike Srpske i za javnost tajna ko su ti famozni vlasnici fonda koji su kupili obveznice Republike Srpske. Tajna je autoput Banja Luka, ugovor autoput Banja Luka Prijedor. Ja nemam ništa protiv da se gradi taj put, ali ništa ne može biti tajna. Za takve vrste poslova se ide u zatvor. I na kraju, na jedan vrlo drzak, bezobrazan, neodgovoran, nestručan i kriminalan način ste uništili 90 miliona maraka Republike Srpske u sporu sa, kako neki kažu, sanduče firmom Viadukt Portorož. Ja imam ispred sebe ovdje dokumentaciju kad dođemo na dnevni red koji može biti vezan za tu tačku dnevnog reda, vidjet ćete ko vam sve napravi propuste i ko uništi Republiku Srpsku i pokrade za 90 miliona maraka. Sve današnji visoki funkcioneri SNSD-a. I krijete to od građana. Vi ste ti koji ste ili pokrali sa njima tih 90 miliona maraka, vi što sjedite pred nama, ili ste upropastili. A za takvu radnju neko mora da ide u zatvor ili minimalno da podnese ostavku. Vi nemate toliko obraza ni da odgovorite zašto je došlo do takvog problema, niti ko je odgovoran, niti ko će za to odgovarati. Sve to kad dođemo na vlast mora biti sankcionisano i oni koji su uništili Republiku Srpsku moraju odgovarati. Hvala.